Konačno je počelo otkopavanje jedne od lokacija opasnog otpada u krugu bivše Haka. Riječ je o parceli od jednog dunuma na kojoj su nepropisno deponovane tone kruksa. Precizni podaci o stvarnoj količini otpada bit će poznati za nekoliko dana. Radi se o kruksu koji je poluproizvod iz proizvodnje toluen dizocijanata, koji je vrlo toksičan otpad koji u sebi sadrži sigurno spojeve hlora. Ono što je problematično, radi se znači potencijalno hiljadama tona. Ministar Karadžin napominje da je ovaj otpad deponovan tokom 80. godina prošlog vijeka, a riječ je o užasnom nemaru tadašnjeg rukovodstva ove fabrike. Toliki nemar da ti faktički tako loše vodiš proizvodnju, da u toku proizvodnje imaš tolike količine otpada, a da si pritom imao peći u kojem se treba spaljivati taj poluproizvod u slučaju havarija i da su te peći stradale i da neko nije našao za shodno da popravlja te peći, ali su našli za shodno da hiljade tona bace u industrijski krug, to je stvarno strašno. Prvi uzorci opasnog otpada iskopani iz ove deponije već su poslani na analizu u Hrvatsku, a bit će poslani i nekolicini domaćih firmi na analizu. Kantonalna vlada je oformila stručni tim koji će voditi otkopavanje deponija opasnog otpada. U ovom timu vjeruju da će i na drugim lokacijama biti pronađen hlor. Mi ćemo sigurno naći zaostalu živu u nekim količinama, ja ne znam kolike su to, sad ćemo to odrediti, koja također zahtjeva zbrinjavanje. Ono što bi se također moglo naći, možda, su zaostaci toluen dizocijanate, to je ono što se sigurno može očekivati. Nakon što uzmu uzorke otpada i urade inženjersko-geološke karte, ove lokacije će biti zatrpane jer bi mogle biti potencijalno opasne po stanovništvu okolnih naselja. Nakon detaljne analize otpada bit će ponuđeno rješenje zbrinjavanja otpada koje će prije svega zavisiti od količine hlora koji bude pronađen. Ako koncentracije hlora budu male, otpad bi mogao biti spaljen u Lukovačkoj fabrici cementa i to bi bilo najjeftinije rješenje. Ako koncentracija hlora bude velika, a ne bude se mogla tehničkim postupcima smanjiti, bit će potrebno ovaj otpad otpremiti u inostranstvo, za što će trebati milioni maraka.